Od 2000. godine, kada je stari objekat u skoro samom srcu Čajetine rekonstruisan u Dom kulture, zgrada je doživjela još par intervencija zbog neadekvatnog nagiba sedišta i loše preglednosti dešavanja na bini. U međuvremenu su se pojavili i novi problemi, plavljenje donjih prostorija usled obilnih kiša. Zbog toga su nadležni sportskog centra Čajetina odlučili da urade ozbiljnu rekonstrukciju kojom bi se rešili mnogobrojni problemi u funkcionisanju ove ustanove kulture. Kontinuirano ulaganje u kulturu nastavlja se i sa ovom rekonstrukcijom Doma kulture u Čajetini. Imali smo veliki problem pre svega sa površinskim vodama, sa susjednim objektima koji nisu u upotrebi, gde su stare instalacije. Imali smo plavljenja donje zone Doma kulture, imali smo prodor vode čak i u samu salu, što se pokazalo kada smo otvorili radove. Počeli smo pre svega sa sanacijom toga što nam je urušavalo objekat. Uradili smo kišnu kanalizaciju oko objekta, uradili smo drenažu oko objekta. Pored ovog problema, rešeno je pitanje nagiba sedišta u gledalištu, proširena je bina i promenjen joj je oblik, ispunjeni su protivpožarni uslovi traženi projektom, urađena je nova rasveta, a bit će postavljen i novi sistem ozvučenja. Također je ovoga puta rešen i sistem grejanja. Znači, urađen je projekat, rešili smo sa povećanje kapaciteta kotlova, prešli smo sa nafte i lož ulja, prešli smo na pelet, tako da se nadam da ćemo se konačno i ogrejati u Domu kulture i da će biti bogatiji program sada kada će uslovi biti takvi kako smo planirali. Vrednost radova iznosi oko 13 miliona dinara, a završetak rekonstrukcije predviđen je, ukoliko vremenski uslovi dozvole, do kraja ove godine.